Pratite dnevnik televizije Trijem 29. oktobra. Upske školarci organizovano danas posetili sajam knjiga u Beogradu i tako se pridružili vršnjacima i organizatoru u akciji Dan školske knjige. Dobra posećenost novo ustanovljene tribine na sajmu knjiga sa istaknutim pojedincima iz različitih profesija i oblasti društvenog života na temu knjiga ohrabrila je organizatore da ugovore sagovornike svakog dana do 31. oktobra. Danas je gost tribine čuveni košarkaš Dejan Tomašević, sutra predstavnik Srpske pravoslavne crkve vladika Bački Irinej Bulatović, a 31. oktobra gostovaće ministar pravde u vladi Republike Srbije Nikola Selaković. Srbija do kraja godine mora da pošalje predlog Evropskoj energetskoj zajednici za smanjenje emisije štetnih gasova. Na stolu su dve opcije, zatvaranje pogona do kraja 2017. godine ili modernizacija po ekološkim kriterijumima. Srbija ima još dva meseca da odluči da li će ići ka zatvaranju blokova u termoelektranama ili će ih modernizovati, jer prljavoj energiji polako ističe minutaža. Ova odluka biće uneta u nacionalni plan za smanjenje emisija štetnih gasova koji do kraja godine mora da se pošalje Evropskoj energetskoj zajednici. Nacionalni plan biće dokument koji će krojiti energetsku sliku termoelektrana u narednih 8 godina, do kada mora da obnovi ili zatvori čak 5 termoelektrana koje su najveći zagađivači vazduha, a to je gotovo 2/3 svih postojećih energetskih blokova u zemlji. Prvi na listi za zatvaranje su blokovi A1 do A4 u Kolubari i Kostolac A1 kojima će isteći rok već 1. januara 2018. godine. Stručnjaci imaju dve opcije, zatvaranje ili modernizacija. Postoji opcija da blokove obnovimo kako bismo zadovoljavali ekološke standarde, ali i smanjivanje broja sati koliko pogoni mogu da rade. Mogućnost postepenog usaglašavanja sa direktivama Evropske zajednice omogućena je i kroz primjenu takozvanog opt-out mehanizma, kažu u Elektroprivredi Srbije. On predviđa rad postrojenja u trajanju do 20.000 radnih sati od 1. januara 2018. godine bez usaglašavanja sa graničnim vrednostima emisija. Elektrofilteri su ugrađeni na 13 termoblokova Elektroprivrede Srbije zbog smanjenja emisije praškastih materija, a u toku je realizacija elektrofiltera na još jednom bloku. Pratite dnevnik televizije 3M. Prelazimo na temu iz oblasti medicine. Doktori koji do 1. novembra ne dostave komori dokaze da su stručnim usavršavanjem ispunili uslov za obnovu radne dozvole, moraće da polažu ispit pred komisijom. Na sajtu Lekarske komore Srbije od 1. januara 2016. biće objavljena lista licenciranih lekara, svih koji rade u državnim ili privatnim zdravstvenim ustanovama. Popis će sadržati ime i prezime lekara, broj licence, naučno-nastavno zvanje, specijalnost, datum izdavanja i period važenja licence. Ovu novinu najavila je Nataša Čorbić, direktorka nevladine organizacije Srbija u pokretu, koja je i pokrenula ovu inicijativu. Rok da lekari komori podnesu dokaze da su tokom prethodnih 7 godina prikupili 24 boda godišnje za obnavljanje licencije ističe 1. novembra. Između 5 i 10% lekara, po rečima direktorke Lekarske komore Srbije, Vesna Jovanović, nije ispunila ovaj uslov i oni će morati da polažu ispred pred komisijom. Kako saznajemo u Upskom domu zdravlja, svi lekari imaju uslov da dobiju ili su već dobili određene licence. Ono što saznajemo na sajtu Lekarske komore je i to da bar za sada neće moći da se pročitaju podaci da li je neki lekar osuđen za neke krivično delo ili mu je izrečena disciplinska mera. Još se razmatra da li će na sajtu biti objavljene presude sudova časti Lekarske komore. Komora može da izrekne javnu opomenu, novčanu kaznu ili oduzimanje lekarske dozvole za rad u trajanju od 6 meseci do 5 godina. Rodoljub Šabić je objasnio da postoji izričita i jasna zakonska prepreka u Zakonu o zaštiti podataka o ličnosti, kojom se ne mogu objavljivati podaci osobama koje su krivično osuđena bez njihove saglasnosti. Kako je objasnio, iako se njemu ovakva odredba ne dopada, zakon ne može da se krši, ali su dati predlozi da se ova odredba ipak u budućnosti promeni. U nastavku dnevnika bavimo se ostalim temama. Dinar i danas u padu prema evru 0,1% i zvanični srednji kurs iznosi 120,50 dinara za 1 evro, saopštila Narodna banka Srbije.
Povoljne biometeorološke prilike danas doprinose olakšanju svim hroničnim bolesnicima, ipak oprez se savjetuje srčanim i osobama sa psihičkim tegobama. Kod meteoropata su mogući glavobolja i promjenjivo raspoloženje. Vreme promjenjivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima uz nešto pojačan vetar. Maksimalna dnevna temperatura ovdje u Tamnavi 16 stepeni Celzusa. Bio je dnevnik televizije 3M 29. oktobra i danas su sa vama bili Milutina Fajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.